Poštovani predsjedniče, poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani odbornici, članovi općinskog veća, građani Dimitrovgrada, želim vam srećan dan opštine. Posebno mi je zadovoljstvo što su danas sa nama i gosti iz Bugarske. Pozdravio bih posebno konzula Republike Bugarske, ambasada Republike Bugarske u Nišu, gospodina Krstina, kao i mog prethodnika, gospodina Ivanova, kmeta u opštini Dragoman. U ime Pirotskog upravnog okruga, u ime Saveta Pirotskog upravnog okruga, želim još jednom da vam čestitam ovaj praznik. U okviru Saveta upravnog okruga smo u toku proteklih godinu dana poprilično konstruktivno sarađivali sa vašim predsjednikom opštine, sa vašim funkcionerima ispred lokalne samouprave. Nekoliko inicijativa je poteklo na tim sastancima, koji su obaveza pre svega za načelnik okruga, ali naravno i za ostale članove saveta da pomognu u realizaciji tih projekata i u daljem napretku, odnosno razvoju vaše opštine. Čestitam i na dosadašnjim realizovanim projektima u toku ove budžetske godine, koje ste smelo započeli, koje ste hrabro završili i očekujem da u budućem periodu imate puno daljih razvojnih ideja i da nas na neki način obavežete nas, funkcionere Republike Srbije, da vam u tim nastojanjima i u realizaciji tih projekata dalje pomognemo. Još jednom, srećan dan opštine.